Nakon malo duže pauze, muzička produkcija BHRT-a ponovo je pokrenula projekat Mali šlager, kojim će se nastaviti tradicija afirmacije pozitivnih umjetničkih vrijednosti kod naše najmlađe populacije. Na konkursu za ovogodišnji festival prijavilo se više od 50 pjesama, a selekciona komisija odabrala je njih 14, koje će se predstaviti na ovogodišnjem festivalu. Na preskonferenciji u prostorijama radiotelevizije Bosne i Hercegovine izvučeni su i redni brojevi pod kojim će učesnici izvoditi ove kompozicije. Mislimo da i ovaj festival nakon ovoliko vremena i ovih 14 pjesama koje ćete čuti će napraviti jedan boom u tom kontekstu mladih, u kontekstu davanja vjetra novim mladim autorima, izvođačima, jer Mali šlager je poseban. Mali šlager svi poznaju, Mali šlager je bio prisutan u sve nas, bit će prisutan i za nas. Ja sam sasvim siguran da će se i Mali šlager ove godine vratiti na velika vrata na muzičku scenu Bosne i Hercegovine, ali i regiona. Nagrade za učesnike nekadašnjeg najpopularnijeg dječjeg festivala Mali šlager bit će dodijeljene u 5 kategorija, i to najbolja pjesma festivala, najbolja muzika, najbolji tekst, najbolji aranžman i najbolja interpretacija. Na festivalu vas pored muzičke rapsodije očekuje i sjajan scenski ugođaj. Iz srca želim da Mali šlager dobaci što više djece, jer u ovom ružnom vremenu kada su malo djeca zapostavljena, zaboravljena, ono što ih okuplja i što ih uči onim najvećim ljudskim vrijednostima jesu festivali koji su posvećeni djeci. Mali šlager 2024 bit će održan 14. decembra u 16:30 u dvorani Mirza Delibašić, koji će uživo prenositi i radio i televizija Bosne i Hercegovine. Ipak pozivamo vas da ovoj muzičko-scenskoj magiji prisustvujete lično, jer vas u slobodan ulaz čeka mnoštvo ljubavi, smijeha, druženja i pjesme.